الله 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 أكبر الله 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 أكبر الله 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 أكبر الله الله والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم On je Allah, nema drugog Boga osim njega. On je poznavalac nevidljivog i vidljivog svijeta. On je milostivi, samilosni. On je Allah, nema drugog Boga osim njega, vladar, sveti, onaj koji je bez nedostatka, onaj koji svakog obezbjeđuje, onaj koji nad svim bdi, silni, uzvišeni, gordi. Hvaljen neka je Allah, on je vrlo visoko iznad onih koje smatraju njemu ravni. On je Allah, tvorac, onaj koji iz ničega stvara, onaj koji svemu daje oblik. On ima najljepša imena. Njega hvale oni na nebesima. I na zemlji. On je silni i mudri. Studio. Kevser. Ya Allah, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Innal hamdalillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwal muhtadi. ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله تعالى به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أحسن الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار
Dakle, najveći dar uzvišenog Allaha tebareke ve teala prema čovjeku jeste to što ga je učinio sedbenikom dini Islama. To je najveća blagodat uzvišenog Allaha azze ve džel da učini čovjeka sedbenikom šarijata koga je objavio ljudima da bi popravio njihovo dunjalučko i ahiretsko stanje. Jer je din objaven ljudima da im donese sreću na dunjalku i na ahiretu. Pa ko se uhvati dina i vjere i bude slijedio Allahove dželešanu naredbe na dunjalku i klonuo se njegovih zabrana, sigurno da će uspjeti na oba dva svijeta. No međutim, držanje za din i za vjeru ima svoje principe, ima svoja pravila. Jedan od uvjeta da čovjek bude pravi, istinski sljedbenik dina i vjere jeste da radi za islam. Da bude borac i radnik za islam. Budući da nije dovoljno samo slijediti naredbe i klonuti se zabrana, već mora uz to i biti rad, požrtvovanje za islam i za vjeru. Jer ako bi se svi muslimani, svi vjernici držali dini islama, a ostavili rad za islam i ono što koristi muslimanima, onda sigurno islam ne bi dao one rezultate koji su propisani šerijatom. Zato je neophodno da musliman, pored poštivanja islamskog vjerozakonika, bude jedan od boraca za din i za vjeru. Što će svakako koristiti njemu lično. Ta korist od tog rada vraća se njemu lično. Ne vraća se nikome drugom. Ako bude radio za din, imat će korist od tog rada na dunjalu. Jer je nemoguće da čovjek radi, a da ne vidi nešto od tih plodova. Pa će vidjeti te koristi on ili njegovo potomstvo. A na ahiretu će imati kod Allaha dželešanu nagradu za svoje djelo i za ono što je činio za vjeru. Svako onaj ko očekuje da u svome radu i kroz svoj rad vidi nagradu na dunjaluku, taj je izabrao pogrešno mjesto. Kao čovjek koji bi imao na jednom mjestu žiro račun na kojemu stiže njegov lični dohodak. I svakog mjeseca prima taj dohodak sa tog žiro računa. No međutim, nekad se okrene, pa ode na drugo mjesto, u drugu banku, na drugi žiro račun da digne taj svoj lični dohodak. Nikada ga dići neće. Tako je i rad za vjeru i za din i nagrada. Ovdje se radi, a tamo se uviru plodovi. Svako onaj ko bude očekivao od Allaha dželešanu nagradu za svoj trud na ovome svijetu, učinio je suprotno onome što je očekivao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Ko je taj ko može čovjeka nagraditi za njegov rad i za njegov trud na ovoj zemlji? Ako poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da su dva rekata sabahskog sunneta draža njemu od dunjaluka i svega što je na dunjaluku, ko onda čovjeka može nagraditi za sabahski farz? Kada bismo kazali da mu je dovoljno dunjaluk, što nije sigurno za taj sabahski farz, to je jedan namaz. Gdje je pet namaza dnevno? Nikoga znači ne može nagraditi. Nagrada je jedino kod uzvišenog Allaha tebareke ve teala na ahiretu. Zato ovo što čovjek dobiva ovdje na dunjaluku, to jeste nešto prividno, nešto mizerno, da prođe kroz ovaj dunjaluk, jer mu je potrebno da živi. A ahiretska nagrada kod Allaha tebareke ve teala je najveća. I to je prava nagrada za vjernika. Kao što je ahiretska kazna prava kazna za nevjernika. Može li nevjernik koji ubije stotine ili milijone muslimana, može li biti kažen na dunjaluku? Koja je to kazna koja ga može kazniti? Ništa. Ali vječna ahiretska kazna, ona ga može kazniti za ono što je činio. Za zločine koje je počinio. Svakako, draga moja braćo, čovjek kada radi, uzvišeni Allah tebareke ve teala piše njegova djela. Od najsitnijeg do najvećeg djela sve će to biti zapisano. Ahsahullahu wa nesu. Allah je to sve pobrojao
i to zabilježio, ali su to ljudi zaboravili. Pa će čovjek doći na sudnji dan pred koga gospodara Tebarak je oteala, pa će se iznenaditi kada vidi brojna dobra djela. Neće mu biti jasno odakle mu to. No međutim, uzvišeni Allah Tebarak je oteala nagrađuje ljude i preko onoga što zarade. U jednom hadisu koga bilježi imam Bukharija stoji da Allah Dželešanu uzme jedno dobro djelo od čovjeka pa ga stavi u svoju ruku i daji ga. Daji ga u svojoj ruci i to djelo cvjeta i razmnožava se i daje plodove tako kada dođe čovjek na sudnji dan da će to biti brda i brda dobrih djela, a njemu nije jasno odakle to. Zbog jednog sitnog djela koje je čovjek učinio. Ali Allah Dželešanu, draga moja braća, traži od nas rad. Ne voli Allah Dželešanu pasivnost i nemar i nehajstvo. To Allah Dželešanu ne voli. Allah Dželešanu voli da se čovjek interesuje za din i za vjeru. Da radi za vjeru. I tako mi Allaha kada bismo kazali da čovjek koji radi za din i za vjeru i koji se žrtvuje za uspostavljanje Allahovi Dželešanu granica da sija stanovnicima nebesa kao što nebeske zvijezde sijaju nama, ne bi bilo daleko. Ne bi to bilo daleko od istine. Jer onaj ko radi da se raširi Allahova Dželešanu riječ i da bude gornja, on radi sigurno najbolje djelo koje može učiniti na zemlji. Jer je to džihad na Allahovom putu. A džihad je na Allahovom putu da čovjek nastoji da uzdigne Allahovu Dželešanu riječ da bude gornja, a da riječi onih koji su sebe ili smatraju sebe ravnim sa Allahom Dželešanu da bude donje. To je pravi džihad na Allahom tebareke wa ta'ala putu. Kada pogledamo ashabe poslanika sallallahu alaihi wa sallame, tu neuporedivu generaciju, i kada pogledamo njihova razmišljanja, onda ćemo shvatiti zbog čega je Allah Dželešanu počastio te ljude, čime nije počastio ni prve ni posljednje. Kaže El-Irbab ibn Sarije, kako vidiš vam Zehebi u svome dijelu Sijeru Alaminu Bela, kaže bio sam kuntu rubu al islam. Bio sam četvrtina islama. Bio sam četvrtina islama. Ovo se prenosi od imama ili od ashaba Ebu Zerra. Kako vidiš Ibn Hibban u svome sahihu, da je govorio bio sam četvrtina islama. Kažu neki učenjaci, bio je četvrtina islama zato što je bio četvrti čovjek u svome plemenu koji je primio islam. Pa je znači bio četvrtina islama u svome plemenu. I prenosi se također od Amra ibn Abese da je govorio da je bio četvrtina islama. Kako bilježi imam Hakim, imam Ahmedi ibn Huzejn. Čovjek sebe smatra četvrtinom islama. Što znači to? To znači da se islam drži na četiri stuba. Ako jedan od tih stubova ne bude ispravan, nema islama. Pašće i srušit će se to cijelo zdanje i ta zgrada islama. Što znači da ja moram podnijeti taj teret islama. Danas muslimana ima milijarda i 200 miliona. Kada bi svaki musliman sebe smatrao da je dio tog tijela koji je sastavljen od milijardu i 200 miliona tih dijelova, onda bi sigurno jedan dobar dio i dobar teret odgovornosti prihvatio na svoja leđa. No međutim, kada muslimani budu gledali da uvijek ima neko ko je bolji od njih, da će nešto učiniti i da će popravljati njihove propuste i njihove greške, onda se stanje svede da rade pojedinci ome umetu. I kada pogledamo broj muslimana, vidjet ćemo da je mali, među drugim umetima. Kada pogledamo muslimane koji se drže islama, vidjet ćemo da su još manji. Kada pogledamo muslimane koji istinski slijede sunnet, vidjet ćemo da su još manji. A kada pogledamo one koji rade za islam i za vjeru i koji se žrtvuje od tih sedbenika sunneta, vidjet ćemo da je njihov broj neznatan, odnosno na broj ljudi koji su na zemlji. Dakle, obaveza je čovjeku da sebe smatra dijelom ovoga ummeta i da će biti pitan za din i za vjeru. Šta je učinio za din i za vjeru i koliko je doprinio razvoju islama. Bileži imam
Ibn Hibban u svome dijelu Estikat i Al-Tabari i Ibn Ishaq svaki u svojoj povijesti od Enesa ibn Nadra, a on je Amidža Enesa ibn Malika, da je na bitci na Uhudu prošao pored skupine ashaba koji su sjedili i odložili svoje oružje. Nisu se više borili. Pa im je kazao Enes ibn Nadr, šta vam je? Zbog čega se ne borite? Pa su kazali, poginuo je poslanik sallallahu alejhi ve selleme, zbog čega da se borimo? Šejtan je prije toga gromkim glasom povikao, kutile Muhammed, ubijen je Muhammed. Pa se je ta vijest šejtanska raširila među ashabima, pa su neki ashabi smatrali, ako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ubijen, zbog čega da se mi borimo? Pa su odložili svoje oružje. Od onih koji su odložili oružje bio je Omer ibn Khattab i Talha ibn Ubejdillah i drugi ashabi. Odložili svoje oružje i ne bore se više. Pa je kazao Enes ibn Nadr, kaže, ako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem poginuo, pa ono zbog čega je poginuo, to je i dalje živo. Allah je šanu i dalje živ. Kumu fa katilu fa mutu ala mamate alej. Ustanite i borite se i poginite zbog onoga zbog čega je poginuo Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Ako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem poginuo, ideja vjere i islam je i dalje živ. Onda treba, znači, poginuti za taj islam. Mi kada pogledamo poslanika sallallahu alejhi ve selleme, vidjet ćemo da je od onoga momenta kada mu je Allah Žešanu objavio da ustane i da opominje ljude, da nakon toga poslanik sallallahu alejhi ve selleme nikada više nije stao i bio je neumorni borac i radnik za islam. Pa Allah Žešanu mu kaže, fe iza taragte fensab, a kada ti se o Allahu poslaniče riješiš jednog posla i kada završiš jedan posao, onda ti radi drugi posao pa se ponovo umaraj. Mi kažemo, kada čovjek radi jedan posao, pa kada se umori, odmori, pa onda nastavi. No međutim, Allah te barake od Allah kaže poslaniku sallallahu alaihi wa sallam, fe iza faragte fen sab. A ti kada se o Allahu poslaniče jednog posla riješiš i kada ga završiš, onda se ponovo umaraj. Što znači radi, budi neumorni radnik za islam. I tako je činio poslanik sallallahu alaihi wa sallam. Ne samo to, podsticao je ashabe u najtežim momentima da rade za din i za vjer. Kad su gradili džamiju i svako nosio po jednu lebinu, to je jedan čerpić, poslanik sallallahu alejhi ve sellem nosio po dva. I vikao, Allahumma la ajša ila ajša l'akhira, fagfir lil ansari wal muhađira. Gospodaru moj, nema pravog života do ahiretskog. Zato ti oprosti muhađirima i ansarima. Znači dok su gradili džamiju poslanika sallallahu alejhi ve sellem. A prvo što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem učinio kada je došao u Medinu, bila je gradnja džamije i bilo je uspostavljanje bratskih veza između muhadžira i ensarija. Džamija služi ljudima da poprave svoj odnos sa Allahom dželešanu. I ne može čovjek u svojoj kući obožavati Allaha dželešanu kao što može u džamiji. Jer je džamija Allahova kuća. A kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, a pravo domaćina je da ugosti svoga gosta. Pa kad čovjek dođe u džamiju, on je Allahov te bareke otala gost i sigurno je tu počašćen od uzvišenog Allaha azza ve džel. Pa taj njegov ibadet i taj njegov namaz sigurno biva drugačiji nego što je kod njegove kuće. I druga stvar što je poslanik sallallahu alejhi ve selleme učinio bilo je da je pobratio između muhadžira i ensarija. Pa je učinio jake međuljudske odnose u tadašnjem medinskom društvu. Pa je jedan od njih bio spreman da dadne svome bratu pola svoga imetka i da mu da jednu od svojih žena. Pa zamislite društvo u kome je odnos između ljudi, muslimana i Allaha Đelešanu jak i ispravan. I zamislite s druge strane društvo u kome su veze među muslimanima bratske. Može li neko poraziti takvo društvo? Može li doći neko pa napraviti smutnju u takvom društvu? Može li takvo društvo biti nemarno i nehajno?
Ne može nikako. Jer ako pogrešiš, ima svoga brata muslimana koji će te popraviti. Prvo, teško će doći do greške ako si iskreni Allahov džalšanu rob, a ako pogrešiš, onda imaš ljude koji će te popraviti i koji će te ukazati na grešku. Zato jeste poslanik sallallahu alejhi ve sellem uspostavio znači te bratske odnose među muhađirima i ensarijama. Koji su, znači ti muhađiri i ensarije, bili neumorni borci i radnici za islam. Pogledajte najboljeg od njih, najboljeg čovjeka koji se je pojavio na zemaljskoj kugli nakon vjerovjesnika i poslanika. Koji je bolji, kako kaže šejhul islam Ibn Tejmije, i od Zulkarnejna i od Lukmana, kod one uleme koji kažu da ova dvojica nisu poslanici i vjerovjesnici. Ebu Bekra, radijallahu ta'ala anhu. Jednoga jutra poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga pita, ili pita sahabe, ko je danas obišao bolesnika. Pa kaže Ebu Bekra, ja. Pa kaže, ko je danas nahranio siromaha, kaže Ebu Bekra, ja. A ko je to danas pratio dženazu, upita ponovo poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Kaže Ebu Bekra, ponovo ja. A ko je to danas podijelio sadak? Kaže Ebu Bekr, ja, o Allahu posreći. Kaže, neće se spojiti ove četiri stvari kod osobe, a da ga Allah žao neće uvesti u džennet. U jednoj se predaj navodi da je to bilo nakon sabah namaza. Ili može se razumjeti za diša da je to bilo nakon sabah namaza, Ebu Bekr uradio četiri stvari, koje možda kod mnogih muslimana prođe i godina dana ne učini sve te četiri stvari. A Ebu Bekr radijallahu ta'ala anhu to učini sve u jednom danu. Svakako, braći, u radu za islam je jedna od bitnijih stvari jeste džemat. Da ljudi rade zajednički, da rade u džematu. Brojni hadisi poslanika sallallahu alejhi ve sellem ukazuju na vrijednost džemata. Od njih je, na primjer, hadis koga bilježi Ibn Abi Asim u svome sunenu od Nu'mana ibn Bešira radijallahu ta'ala anhu, da je rekao, čuo sam poslanika sallallahu alejhi ve sellem da kaže: El džema'atu rahme, wal furqatu azab. Džemat je rahmet i milost, a razjedinjavanje i razilaženje i cijepanje Allahov azab i njegova kazna ljudima. El džema'atu rahme. Ovaj hadis nam neminovno ukazuje na neispravnost hadisa u kome se pripisuje poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da je rekao: ihtilafu ummeti rahme. Razilaženje u mome umetu je rahmet. Kaže Ibn Hazm, ako je razilaženje rahmet, onda su sloga i jedinstvo nešto suprotno rahmetu. I tako se mora razumjeti iz hadisa. Ako je razilaženje rahmet, onda je sloga azab. Ono što je suprotno, rahmet. Tako da poslanik sallallahu alejhi ve sellem nikada nije kazao tako nešto. Već kaže ome hadisu, el džema'atu rahmet. Zajednica i džemat su rahmet. A razilaženje je znači pogubnost. Ibn Mas'ud radijallahu ta'ala anhu, kako bilježi Ibn Ebi Šejbe u svojom Sanefu, je rekao: el islamu selasu esasi. Islam se temeli na tri stvari. Ovo esasi se tumači da je kao tri kamena u pustinji, kada čovjek stavi jednu posudu da nešto na njoj skuha, pa stavi tri kamena, ta posuda stoji na tri kamena. Ne može na dva, jer je sada nestabilna. Već mora stojati na najmanje tri kamena. E tako je ovdje, kaže Ibn Saud. Islam se temelji na ta tri, znači rukna svoja, el iman, os sala, ol džema. Iman i namaz i džemat. La tukbelu salatun illa bi iman. Allah ne prima namaza osim uz iman. Omen amene salla, a onaj ko bude vjerovao istinski, taj će klanjati. Omen salla džamea, a onaj ko bude klanjao, taj će se ujediniti sa muslimanima u džemati u zajednicu. Omen fara kal džemaate, kajde šibrin, hala rabgatel islami alunuki. A onaj ko pocijepa džemat i zajednicu muslimana, koliko je jedan pedalj, takav je bacio svoj islam za svojih leđa. Ili doslovno kazano, takav je skinuo ogrlicu islama sa svoga vrata.
znači pocijepati džemat muslimana je jako opasna stvar. Ovdje se svakako na džemat odnosi džemat koga predvodi halifa. No međutim, kada muslimani nemaju džemata, u smislu halife, da ih predvodi, nemaju svoga znači vođe, onda se okupljaju u manje grupice kroz koje mogu djelovati, mogu znači učiniti neki hajr, neko dobro sa islam. U hadisu koga bilježi imam Tirmizi od Ibnu Omara, Ibnu Abbasa, koji ima dobar lanac prenosilaca, poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Jedullahi alal džemaa." Allahova ruka je sa džematom. Allahova ruka je sa džematom. A u predaji koji bilježi Ibnu Hibban, u istom ome hadisu njegovoj verziji, "Wa šejtanu ma men faraka al džemaa." A šejtan je sa onima koji razjedinjavaju i razbijaju džemat i zajednicu muslimana. Šejtan je sa takvima. U jednom se hadisu navodi, koga bilježi imam Medejlem i drugi, ali je slab, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Kada šejtan vidi jednoga čovjeka, on poželi da mu priđe i vidi ga kao svoj plijen. Kada vidi dvojicu ljudi, isto tako. Vidi ih kao plijen. A kada vidi trojicu ljudi, okrene se. Ne može im ništa." Ovaj hadis potvrđuje verzija koju bilježi imam Hakim, u kome je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže za putnika: "El wahidu šeitan, wal islani šeitanani, wa thalathatu rakbun." Jedan čovjek kada putuje sam, on je šeitan. Dvojica kada putuju sami, oni su dva šeitana. A trojica kada putuju, oni su družina. Ili bolje kazati, oni su karavana. Kao da je to jedna velika skupina ljudi. Kada čovjek sam putuje, jedan šejtan. Ovaj hadis jasno ukazuje da je čovjeku zabranjeno da putuje sam. Osim ako je prinuđen. Ako nema niko sa njim da putuje, to je druga stvar. Međutim, kada bi čovjek izabrao da putuje sam, a ima mogućnost da neko putuje sa njim, onda bi se takav smatrao šejtanom. Odnosno, smatrao bi se šejtanskim plijenom i to je ono što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem zabranio i to je u najmanju ruku mekruh. To je u najmanju ruku mekruh. Da čovjek znači putuje sam. Jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da šejtan bira i vreba stoku, odnosno ovcu koja se odvoji od stada. A čovjek koji putuje sam sigurno da je znači tada ovaj šejtanski plijen i šejtanska žrtva. Draga moja braćo, uzvišeni Allah te barake od tada je sve stvorio u parovima. I stvorio je sve kao ummete i zajednice. Jer samo tako ljudi mogu opstati. Ili sva Allahova džaršanu stvorenja mogu samo na taj način da opstanu. Uzvišeni kaže: "Oma min dabetin fil ard, wala tairin yatiru bi janahaihi illa umamun emsalukum." Nema nijedne životinje koja je na zemlji, niti ptice koja leti sa svojim krilima po nebeskim prostranstvima, a da to nisu ummeti kao što ste vi ummeti. Ummeti. Zato je poslanik sallallahu alejhi ve selleme zabranio da se ubijaju životinje, da se iskorijeni znači ta vrsta. To je zabranjeno. Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme: "Leula en el kilabe ummetun min el umem la emertu bi katliha. Faktulu minha kulle esvodin behim." Da psi nisu ummet od ummeta koje je Allah džellešanu stvorio, ja bih naredio da se svi pobiju. Ali vi ubijajte svakog crnog garavog. Svaki pas koji je crn garav, takvog treba ubiti. I ubijstvo takvog psa je ibadet Allahu džellešanu, jer je to odaziv naredbi poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Zato što je, kako stoji u drugom hadisu, el kelbul eskodu šeipan, crni pas je šeitan, kako stoji u drugom hadisu, to je znači razlog zbog čega biva ubijen crni pas. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem u ovom hadisu zabranio čovjeku da ubija, znači i da iskorijeni tu vrstu, jer je to ummet. Jer je to ummet. Jedino ovdje se izuzimaju zmije. Zmije je dozvoljeno čovjeku da ubija sve. Sve vrste zmija se ubijaju, osim kućnih zmija koje se nađu u svojoj kući, koje čovjek nađe u kući, zatekne, te zmije imaju poseban propis, ali koju god zmiju vidi napolju, ubija je. Mala ili velika, ovakva ili onakva zmija biva ubijena.
jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Ma salemnahun munzu harabnahun." Mi nismo njima mir i nismo im znači dali primirje kako smo im rat objavili. Kako smo rat objavili zmijama, ubijamo ih. I kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u drugom hadisu, znajući da će doći ljudi koji će biti sujevjerni, da će govoriti ono što nije dozvoljeno po šerijetu da govore, pa će kazati: ako mi budemo ubijali zmije, zmije će činiti odsvetu, pa i zbog toga nećemo ubijati. Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme: onaj ko se bude bojao osvete zmija, taj ne pripada nam. Ko ostavi ubijanje zmija bojeći se da će se osvetiti zmije, njemu, kaže, taj ne pripada nam. Znači poslanik sallallahu alejhi ve selleme ovdje naredio znači iskorjenjavanje ovoga ummeta, jer to je ummet koji samo šteti, nikakvog znači hajra ne donosi. Dok recimo u ummetu pasa ima hajra, jer je poslanik sallallahu alejhi ve selleme dozvolio da čovjek sebi uzme psa i da ga drži u svojoj kući, psa koji mu čuva ili žitarice, ili koji mu koristi u lovu, ili koji mu čuva stado. Znači to su tri stvari, mimo toga nije znači dozvoljeno čovjeku da uzima znači tu životinju. Vidimo dakle, draga moja braćo, kroz ove primjere, da su ljudi stvoreni u umetima, u zajednicama, da bi zajedno živjeli, zajedno radili, zajedno opstali. Iako te životinje nisu društvena bića kao što je čovjek. Čovjek je biće koje ne može opstati sam. I svaki čovjek koji kaže: ja ću raditi nešto za din i za vjeru sam, samostalno, znajte da će takav napustiti rad za din i da će možda štetiti više vjeri nego što će koristiti. Jer se tada odazvao šeitanu koji jede, znači, ovcu koja se odvoji od stada. Kroz ovo kratko izlaganje htio sam samo podsjetiti braću da je rad za džemat obaveza muslimanima. I da je to njihova korist i njihov interes. Svi rade za svoje šeitanske džemate koji se bore protiv dina i protiv vjere. A muslimani nekako to sa strane pasivno posmatraju njihov rad, ne razmišljajući kako da se suprotstavi njima samima, a kada dođe u pitanje njihov džemat, onda su još pasivniji i onda vidimo da je znači jedna opća stagnacija vlada među muslimanima, među njihovim džematima i među njihovim znači, tim radom za džemat. Pa zato znači savjetujem sebe samog i onda svoju braću da nastavimo da gradimo naše zajednice, jer naše zajednice koriste nama, a pored toga koristit će znači i onome porodu koga mi ostavljamo iza nas. Allahu ta'ala alem. Sallallahu ala nabina Muhammedu wa ala alihi wa sahbihi. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا
إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Vijest. O čemu oni jedni druge pitaju? O vijesti velikoj, o kojoj oni različita mišljenja imaju. To nije dobro. Oni će saznati sigurno. I još jednom, to nije dobro. Oni će saznati sigurno. Zar zemlju posteljom nismo učinili? I planine stubovima? I vas kao parove stvorili? I san vaš počinkom učinili? I noć pokrivačem dali? I dan za privređivanje odredili? I iznad vas sedam silnih sazidali, i svjetiljku planteću postavili, mi iz oblaka vodu obilnu spuštamo, i činimo da uz njenu pomoć raste žito i bilje, i bašće guste. Dan sudnji je zaista već određen, dan kada će se u rog puhnuti, pa ćete vi sve skupina po skupina dolaziti, i nebo će se otvoriti, i mnogo kapija imati, i planine će se zdrobiti, i priviđenje će biti. Džehennem će zasjeda postati nasilnicima mjesto povratka, u kome će zauvijek ostati, u njemu svježine neće osjetiti ni pića okusiti, osim vrele vode i kapljevine, kazne prikladne. Oni nisu očekivali da će račun polagati, i dokaze naše su pretjerano porisali, a mi smo sve pobrojali i zapisali, pa trpite, mučenje ćemo vam sve gorim činiti. A onima koji su se Allaha bojali, želje će se ostvariti, bašće i vinogradi, i djevojke mlade, godina istih, i pehari puni, tamo prazne besjede i neistinu neće slušati. Gospodar tvoj će ih darom obilnim nagraditi, gospodar nebesa i zemlje i onoga što je između njih, milostivi, kome neće smjeti niko prvi riječ prozboriti. Na dan, kada Džibril i Meleki budu u redove poređani,
kada će samo onaj kome je milostivi dozvoli govoriti, a istinu će reći. To je neizbježan dan, pa ko hoće, gospodaru svome će kao utočištu poći. Mi vas na skoru patnju upozoravamo, na dan u kome će čovjek djela ruku svojih vidjeti, a nevjernik uzviknuti da sam Bog do zemlja ostao. بسم الله الرحمن الرحيم إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنة أزلفت علمت نفس ما أحضرت فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين وما صاحبكم بمجنون ولقد رآه بالأفق المبين وما هو على الغيب بضنين وما هو بقول شيطان رجيم فأين تذهبون إن هو إلا ذكر للعالمين لمن شاء منكم أن يستقيم وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. Prestanak sjaja. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Kada sunce sjaj izgubi, i kada zvijezde popadaju, i kada se planine pokrenu, kada se one kamile bez pasira ostanu, i kada se divlje životinje saberu, i kada se mora vatrom napune, i kada se duše s tijelima spare, i kada živa sahranjena djevojčica bude upitana zbog kakve krivice je umorena, i kada se listovi razdijele, i kada se nebo ukloni, i kada se džehennem raspali, i kada se džennet približi, svako će saznati ono što je pripremio, i kunem se zvijezdama koje se skrivaju, koje se kreću i iz vida gube, i noći kad ona veo diže i zorom kada diše. Kur'an je zaista kazivanje iza slanika plemenitog, moćnog, od gospodara svemira cijenjenog. Kome se drugi počinjavaju samo pouzdanog, a drug vaš nije lud. On ga je na obzorju jasno vidio i kada je u pitanju objava, on nije škrt. I Kur'an nije prokletog šeitana govor, pa kuda onda idete? Kur'an je samo pouka svjetovima, onome od vas koji hoće da je na pravom putu, a vi ne možete ništa sjeti, ako to Allah, gospodar svjetova, neće. Bismillahirrahmanirrahim. Ja, ayyuha allazina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqawm man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqawmin yuhibbuhum wa yuhibbunahu أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم
ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم.